Čačanska publika i stručna javnost imala je priliku da se upozna sa izdavaštvom Narodne biblioteke Vuk Karadžić iz Kragujevca. Na završnom programu manifestacije Štampana reč 2017 u Galeriji Narodnog muzeja u Čačku, pored dve periodične publikacije Časopis za književnost, umetnost i kulturu Koraci, kao i knjige savremenog književnog stvaralaštva, od nacionalne važnosti jeste prevod na savremeni srpski jezik knjige Stoglav, rukopisa iz 17. veka, odnosno prepisa istoimenog dela Konstantinopoljskog patrijarha iz 5. veka. Ono što se izdvaja kao izdavački projekat u prošloj godini je objavljivanje rukopisne knjige Stoglav u vidu u fototipskom izdanju, kao i stručne studije koje je napisala Dušica Grbić i prevoda na savremeni srpski jezik našeg kolege Tome Genić. Za ovaj projekat dobili smo sredstva od Ministarstva kulture gde smo konkurisali prošle godine. Stoglav predstavlja našu najstariju rukopisnu knjigu iz 1743. Kragujevačka biblioteka prvenstveno promoviše nasleđenu i savremenu zavičajnu baštinu grada. Prema rečima njenog direktora Mirka Dimića, izdavačka delatnost biblioteka nadoknađuje deficitarno lokalno izdavaštvo, pa je stoga važno da biblioteke u Srbiji istraju ne samo kao čuvaoci knjige, već upravo kao izdavači. Veoma je teško biti izdavač u javnim ustanovama, pogotovo u bibliotekama. Uvijek se dovijamo, pokušavamo na razne načine da tako kažem, simuliramo izdavaštvo, pošto u našim gradovima nema dovoljno izdavačkih kuća koji bi to radili profesionalna biblioteka da praktično samo koristi te usluge. E mi kao biblioteka pokušavamo da odmenjujemo nedostatak lokalnih izdavača, pre svega koncentrišujući se pre svega na zavičajne autore i one publikacije koje su po prirodi posla bliski bibliotečkom radu. Saradnja biblioteka važna je za razmenu iskustava zaposlenih u bibliotečkoj delatnosti, ali i za bliže upoznavanje čitalaca sa njihovim izdanjima. Smatramo da je to dobar primjer prakse kako kolege između sebe mogu da sarađuju, da se te publikacije prikažu, a ujedno i da sama publika, odnosno čitaoci, budu u prilici da se bliže upoznaju sa onim što biblioteke u toku jedne godine objave. Ujedno današnji dan kao nacionalni dan knjige, Dan Narodne biblioteke Srbije, je dobar povod da biblioteke nastave svoju misiju veličanja i slavljenja knjige, pisane i štampane reči. Program Biblioteka u gostima bio je prilika i da se obeleži Dan Narodne biblioteke Srbije, Nacionalni dan knjige. Naime, 28. februara po novom kalendaru ustavopisac i diplomata Dimitrije Davidović uputio je pismo knezu Milošu u uređenju biblioteke, što se od 2013. godine proslavlja kao Dan Narodne biblioteke Srbije.